Lokalni izbori 2024. Neposredno obraćanje. Poštovani građani Republike Srpske i Istočnog Sarajeva, ja sam Nikola Lazarević, predsjednik Ekološke partije Republike Srpske i kandidat za gradonačelnika Istočnog Sarajeva. Mnogima sam već poznat još od prošlih izbora kao kandidat za gradonačelnika Istočnog Sarajeva, gdje sam ponudio avangardni program, platformu pod nazivom Sarajevsko-Romanijska regija jednako regija alpskih zemalja. Projekat je obuhvatio sve sfere života i rada jedne regije ili grada, kao što je Istočno Sarajevo, jedne složene zajednice od 6 opština. Program je ili projekat je obuhvatao razvoj strateških grana privrede, kao što su turizam, poljoprivreda, drvna industrija, uvezivanje drvne industrije, energetika i obrazovanje kadrova za strateške grane privrede. Naravno, taj projekat ima i svoj politički dio, ima i svoj socijalni dio i taj projekat je prihvaćen od strane svih političkih partija u Sarajevsko-Romanijskoj regiji 2020. godine, tako da je moj projekat koji ponovo nudim građanima Istočnog Sarajeva prihvaćen od strane vladajuće koalicije na čelu sa sadašnjim gradonačelnikom Ljubišom Ćošćem i koalicije opozicije na čelu sa Miroslavom Lurčem, kandidatom za gradonačelnika opozicije. Taj projekat ili program sporazum o provođenju njegovom za 2-4-godišnja ciklusa je potpisao, su obojica potpisali u mojoj kancelariji. Ne znam da li bi Miroslav Lučić proveo nešto od tog programa. Ova vlast na čelu sa gradonačelnikom to nije uradila. Nisu me ni pozvali da pitaju Nikola šta misliš, šta radimo po segmentima, jer taj program ima je razrađen po segmentima, platforma je dostavljena svima, bila je u javnosti i sad je iznesena. Nažalost, izgubili smo 4 godine. 4 velike godine. 4 velike godine su izgubile Pale, Sokolac, Istočni Stari Grad, Istočno Novo Sarajevo, Istočna Iliđa i Trnovo. Izgubili smo desetine i stotine miliona maraka investicija i grant sredstava iz oblasti ekološke infrastrukture, znači rješavanja kolektora, prečistača otpadnih voda, rješavanja deponije smeća, zagađenja vazduha, zaštite izvorišnih zona i sve onoga što čini u toj platformi, a to je da Sarajevsko-Romanijska regija za 4-6 godina postane ekološki 100% čista. To je preduslov razvoja, naravno, proizvodnje zdrave hrane i megaturizma, jer mi smo ipak olimpijski grad. Nažalost, ništa od toga nije urađeno. Posljedice su velike. Danas imamo situaciju da ljudi koji su to pred narodom rekli, obećali i obmanuli građane, traže podršku za nove 4 godine. I vjerovatno za istu priču. Jer to je jedina priča koja se u Srpskom Sarajevu, odnosno, pardon, Istočnom Sarajevu može ispričati. Bivšim Srpskom Sarajevu može ispričati. E pa sad, ako će građani Pala, Sokoca, Istočne Iliđe, Istočnog Novog Sarajeva, Istočnog Starog Grada i Trnova ponovo nasjesti na istu foru, na istu priču i ostati taoci politika koje se vode ovdje, taoci par desetina tajkuna sprege političke sa svim mafijama, onda građani, izvolite, glasajte ponovo za isti. Ako želite red, rad, disciplinu, ako želite da se ravnomjerno razvijamo, ako želite da za 6-8 godina grad Istočno Sarajevo ili sarajevski Srbi koji su žrtvovali svoj komoditet pomakli se svojih ognjišta da bi Republika Srpska bila priznata u Daytonu, stvorili svoj grad, ako ti Srbi žele ovakav život pod tuđom kontrolom, onda neka tako i živi. Ako hoće radikalne promjene, onda jasan vam je izbor. Imate priliku da glasate za bivšeg gradonačelnika ili budućeg prvog zelenog
gradonačelnika koji zna znanje, koji zna o čemu priča i šta priča i koji će da nas pomiri sa drugim umjesto da nas sa svima posvađa.